ogranak Matice Hrvatske Zabok je organizirao jedno vrlo zanimljivo događanje. O čemu se radi? Dobro večer. Da, ogranak Matice Hrvatske zapravo svake godine sudjeluje u danima džalskog sa jednom večeri posvećenom džalskom. Budući da je ove godine 170. obljetnica njegova rođenja, odlučili smo se za nešto drugačiji pristup. Dakle, neće to biti predavanje kao što smo do sad imali posvećeno dijelu, stilu, jeziku, nego samom džalskom i njegovom privatnom životu, nasljednicima i ostavštini. Dakle, nešto što zapravo Zabočani i ne znaju ili malo njih zna da je imao nasljednike, malte ne do nedavno, i da još dosta toga postoji ne tako daleko, a u Zagrebu. A gospođo Vlaško, zanimljivo predavanje je pred nama. Zapravo ne radi se o predavanju, ali bit će zanimljivo jer današnji gost na danima Đalskog je akademik Dražen Katunarić, koji će nam ispričati neke do sad nepoznate stvari o obitelji Ksavera Sandora Đalskog. Što možemo očekivati? A možete očekivati, ja mislim, jedno iznenađenje, jer Zabočani vole Đalskog, jer je to bio naš sugrađanin, misle da znaju puno o njemu, jer mu dvorac je još tamo, hodao je među nama, šetao je među nama. Međutim, ima nekih stvari koje su pošle ispod radara i njegova obitelj je puno veća nego što mi to mislimo, ali ja ne bih kvarila sad priču, prepustit ću ju gospodinu Katunariću. Evo, gospodine Katunarić, čuli smo da nam pripremate neke nove stvari, nova saznanja o Ksaveru Šandoru Đalskom, odnosno o Ljubi Babiću. Pa evo, ja mislim da o Ljubi Babiću, odnosno Ksaveru Šandoru Đalskom, se puno zna u smislu njegove književnosti. Ima puno knjiga koje su izišle o njemu i kritika i studija. Međutim, malo se zna o njegovom privatnom životu i zapravo ko je on bio izvan samog statusa književnosti. I tako da je ova tribina, su je nazvali skriveno, zapravo nepoznato o samom Đalskom. A ja sam došao do toga zato što, do tih podataka, stoga što je unuka od Đalskog bila kuma moga djeteta, i onda sam došao u kontakt sa tom cijelom familijom i zapravo je najviše sam se družio sa pravnukom Ninom Glaser, koja je živjela u Ženevi i koja je zapravo bila jedan veliki specijalist za Prusta, ali isto tako i za Đalskog. Tako da kad je ona umrla preranom smrću sa 40 godina, onda je sam ostao prijatelj sa njezinom majkom, dakle unukom od Đalskog, i pomalo sam ulazio u tu obitelj i ona mi je ostavila baš taj radni stol kad je umrla, dakle 2005. godine, o Đalskom, na kojem pišem, i neke slike i ostavštine, dakle rukopise i pisma. I sad, kad je umro posljednji Đalski, on se zvao zapravo Đuro Štepir, a onda sam došao u posjed isto ove dokumentacije o cijeloj toj obitelji i tako to proučavam. Još nisam sve prošao, sva ta pisma, ali ima jako dragocjenih stvari, pa sam došao u kontakt sa gospođom Balaško, koja se bavi Đalskim, i onda mi ona predložila da, da napravimo jednu večer posvećenu Đalskom i njegovom životu. Ne zna se da je Đalski imao sina, ali on nije imao sina sa svojom legalnom suprugom. To je bila Vilma Gener, ona je bila iz Virovitice, učiteljica u pučkoj školi, nego je imao sina sa Ivanom Solar, koja je bila udata za Roberta Fišbaha, koji je bio jedan visoki činovnik u kraljevskom vladi. Tako da sa njim imala sina Ivana Đalskog, koji je zapravo bio poslije diplomat u Kraljevini Jugoslaviji, i on se oženio sa Radmilom Veljković, koja je bila u Srbiji, su je zvali
najboljom udavačom ondašnjeg doba, je bila jako iz bogate obitelji Veljković i oni su zapravo vodili jedan život na relaciji Bern, Beč, Pariz, London, bili su sve do sloma Jugoslavije, dakle u visokoj diplomatskoj službi. I tako onda je zapravo on isto tako imao jedno vanbračno dijete koje sa svojom služavkom, koja je bila služavka Đalskih, i to je zapravo jedno dijete koje se skrivalo baš tu u Zagorju, za koje se uopće nije znalo da postoji. A to je zapravo taj posljednji Đalski, ovaj Đuro Štepihar. Tako da je zanimljivo da je ta, to je možda jedina služavka koja je završila u Mirogojskim arkadama. Ona je pokopana u Mirogojskim arkadama. I tako da ima dosta ovako zagonetnih stvari koje su se događale u toj obitelji nakon što je stari Žalski umro. Možda još neku detalju? Pa ima toga dosta, jer u biti se ono što se zapravo dogodilo, da on kao pisac je imao jedan na neki način sretan život, u smislu kao zato jer je obožavao je živjeti u Gredicama, bio je zaista jako je volio ovaj kraj, bio je dobar susjed, volio je ljude.